Ovo nije pravedan mir, ali je pravedniji od nastavka rata. U ovakvoj situaciji kao što jeste i ovakvom svijetu kakav je, bolji mir i nije mogao biti postignut. Ovo su bile riječi tadašnjeg predsjednika Alije Izetbegovića nakon ceremonije potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Osnovni cilj Dejtonskog sporazuma bio je zaustaviti rat, koji je u Bosni i Hercegovini trajao od 1992. do 1995. godine. Podjela Bosne i Hercegovine na način da 51% teritorije pripadne Federaciji Bosne i Hercegovine i 49% Republici Srpskoj bio je princip na kojem je zasnovan ovaj sporazum. Ako se može reći o nekom dobru, posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma može se reći da je jedino dobro baš to što je rat zaustavljen, što su se mnogi životi, kako da kažem, spasili. Međutim, ono što je sada ostalo, ta ista međunarodna zajednica koja je zaustavila rat u Bosni i Hercegovini, nakon rata nije učinila ništa značajno da bi se učvrstile institucije ove države. Dejtonski sporazum jeste u tom momentu bio jedino moguće, jedino prihvatljivo rješenje ukoliko se želio zaustaviti rat, ali svakako on nije smio da postane trajna kategorija. Iako je potpisivanje Dejtonskog sporazuma doprinijelo zaustavljanju rata u Bosni i Hercegovini, narednih 21 godinu pokazalo se da je ovaj sporazum stvorio mnoge probleme te postao izvor nesuglasica tri naroda. Donio je ustavne i pravne odredbe koje vrijede i danas, ali je u mnogim odredbama postao kočnica suživota. Dejtonski sporazum je, ja bih rekao, zaustavio rat i Bosnu i Hercegovinu ukočio u jednom vremenskom periodu. Dejtonski mirovni sporazum je sigurno na tragu pokušaja da se taj suživot vrati. U tom smislu on je postigao, davno je postigao maksimum svoj. I dalje se ne može u tom pravcu po Dejtonskom mirovnom sporazumu ništa uraditi. Posljednjih godina političari u Bosni i Hercegovini, međunarodni predstavnici i pojedine međunarodne institucije ukazivali su na potrebu revizije Dejtonskog sporazuma. Godinama se ukazuje na to da je sporazum prevaziđen i da predstavlja smetnju na putu Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama. Taj put prema Europskoj uniji jednog trenutka bit će zaustavljen ako ne dođe do promjene Ustava Bosne i Hercegovine, odnosno aneksa 4. I dakle, to je, po mom sudu, jedina mogućnost, jedina šansa kada će se to desiti, teško je reći, ali u nekom doglednom periodu, vjerovatno, kada će Bosna i Hercegovina na tom putu ka članstvu u Evropsku uniju morati mijenjati određene odredbe Ustava Bosne i Hercegovine, odnosno svog Ustava, jer su to činile sve zemlje Balkana koje su postale članice Evropske unije, morale su mijenjati svoj ustav čak i više puta. Ipak, mnogi su saglasni samo u jednom, potpisivanjem ovog dokumenta zaustavljen je rat. Iako se i danas ističe važnost Dejtonskog sporazuma, ono što je važnije je da se trebamo okrenuti ka budućnosti, jer prošlost ne može donijeti ništa dobro za građane Bosne i Hercegovine.